I onda kao da se postavlja pitanje, pa ko su to Allahove evlije? Alladine amenu wa kanu yattaqun. Oni koji su bili vjernici i koji su grijeha se čuvali izvršavanjem naredbi i ostavljanjem zabrana. To je definicija evlije. I ovi ajeti definiraju ko su u stvari evlije. Nažalost, postoji jedna grupa među muslimanima, taj naziv evlija, dali su mu terminološki smisao malo drugačiji od ovoga koji je u Kur'anu, pa su tu smatrali ljude neke koji imaju posebne neke moći, koji imaju neke posebne keramete, imaju neke posebne uglede kod Allaha dželešanu, pa čak da pripisivali su im ponekad i neke božanske osobine, pa nažalost čak je to dovelo donekle da su ih toliko uzdizali kao kult ličnosti da su im pravili neke turbeta, mauzoleje i tu su radili neke stvari od širka, kao bacanje tih novčića, učenjem dova kod tih mjesta. To sve nije dozvoljeno. I nema nikakve veze sa evlijama o kojima se govori ovdje u Kur'anu. Ovdje je vrlo jasno precizirano. Ela inna evlija Allah. Zaista Allahove evlije, nema za njih straha i neće tugovati. Alladine amenu wa kanu yattaqun, koji su bili vjernici i bili bogobojazni. Znači, izvršavali naredbe i ostavljali zabrane. Zato naši učenjaci kažu svaki musliman je evlija. Svaki musliman. A koliki je stepen njegove evlijaluka kod Allaha dželešanu, zavisi od stepena njegovog imana i njegove bogobojaznosti. I niko od njih, nijedan evlija, najveći evlija u ummetu je bio Ebu Bekr. Je li tako ili nije? Da se njegov iman stavi na jednu stranu vage, a iman cijelog ummeta na drugu stranu vage, čiji bi iman prevagnuo? Prevagnuo bi iman Ebu Bekra. I pored toga što je najveći evlija u ummetu, nikada nikom nije palo na pamet da dođe i kod njegovog kabra uči dovu ili baca neke novčić ili nešto, niti je to kome padalo na pamet. Zato što zna se kod nas da nikakav kult ličnosti od poslanstva do meleka do ovoga, niko nema pravo na božanske osobine.